Fokus panela perspektive rasta svjetske halal ekonomije bio je na rastućoj muslimanskoj populaciji širom svijeta i njenom značajnom doprinosu rastu tržišta halal hrane. Gosti panelisti su bili eminentni stručnjaci iz različitih zemalja svijeta. Panelisti su podijelili svoje dobre prakse, projekte i iskustva o rastu halal industrije u svojim zemljama, te su naglasili važnost zajedničke saradnje u cilju daljnjeg razvoja ovog sektora. Na panelu Perspektive rasta svjetske halal ekonomije govorio je i profesor dr. Suad Bećirović, rektor Univerziteta u Novom Pazaru. Bila velika čast danas učestvovati na prvom panelu u okviru Sarajevo halal sajma. Govorilo se o tome kako i na koji način može se podsticati razvoj i rast halal tržišta. Moja uloga jeste prije svega govoriti o ulozi univerziteta i generalno obrazovnih institucija, jer smo svjesni da ima naravno da veliki broj muslimana nažalost ne poznaje propisa o halalu, ne poznaje osnovnu terminologiju što je haram, što je mekruh, što je mustahab i tako dalje, ali prije svega trebamo i znati širi koncept halala i primjer radi znamo da je kamata zabranjena u islamu, ali nažalost ne znaju se detaljni propise. Tako da je uloga univerziteta kao svih obrazovnih institucija prije svega da prenese to znanje, ali na industriji, to jest na praksi, jeste da pronađe način, koncept kako se mogu ta pravila implementirati u cilju razvoja što kvalitetnih proizvoda. Panel Perspektive rasta svjetske halal ekonomije predstavljao je inspirativan i informativan forum koji je doprinio razumijevanju i promoviranju halal industrije među poslovnim stručnjacima i investitorima.